Dobro večer, poštovani gledalci. Agent Bosne i Hercegovine pred sudom pravde Sakib Softić otputovao je u Hag kako bi podnio aplikaciju za reviziju tužbe protiv Srbije za genocid. O legalitetu njegovog angažmana putem saopćenja za javnost oglasio se bošnjački član predsjedništva Bakir Izetbegović, koji je poručio da Softić u Hag ide s punim ovlastima, te da nema potrebe da mu se izdaje nova dozvola. Prema članu 42 statuta Međunarodnog suda pravde u Hagu, stranke pred sudom zastupaju agenti. Predsjedništvo BiH je odlukom od 4. oktobra 2002. godine imenovalo gospodina Sakiba Softića za pravnog agenta Bosne i Hercegovine pred Međunarodnim sudom pravde u Hagu po tužbi Bosne i Hercegovine protiv Savezne Republike Jugoslavije. Jedna od tih pravnih radnji jeste i radnja pokretanja postupka revizije presude od 26. februara 2007. godine. Odluka predsjedništva BiH od 4. oktobra 2002. godine donesena je u skladu s Ustavom BiH i Poslovnikom o radu predsjedništva Bosne i Hercegovine. Odluka je stupila na snagu danom donošenja. U odluci nije propisano bilo kakvo ograničenje mandata gospodina Softića. Ova odluka predsjedništva BiH nikada nije izmijenjena, niti je ikada stavljena van snage. Predsjedništvo BiH nije razriješilo gospodina Softića s dužnosti agenta Bosne i Hercegovine pred Međunarodnim sudom pravde, nakon što je Međunarodni sud pravde izrekao presudu od 26. februara 2007. godine. Shodno svemu naprijed navedenom, odluka predsjedništva BiH od 4. oktobra 2002. godine predstavlja službeni stav predsjedništva BiH, koji je na snazi, koji se mora poštovati i u skladu s kojim se mora postupati. Pravno je neutemeljena teza gospodina Ivanića da je neophodno da predsjedništvo Bosne i Hercegovine donese novu odluku o pokretanju postupka revizije presude od 26. februara 2007. godine i da u odsustvu te odluke gospodin Softić nema legitimaciju da u ime Bosne i Hercegovine podnese aplikaciju za pokretanje postupka revizije. Pismo koje je gospodin Ivanić jučer posredstvom specijalnog izaslanika uputio Međunarodnom sudu pravde, u kojem je osporio bilo čije pravo da u ime Bosne i Hercegovine podnosi aplikacije, u direktnoj je koliziji s legalnom i legitimnom odlukom predsjedništva BiH od 4. oktobra 2002. godine. Ta odluka predsjedništva BiH, koja je i dalje na snazi, predstavlja službeni stav predsjedništva Bosne i Hercegovine. Ivanićevo pismo predstavlja neustavno djelovanje u svrhu komuniciranja privatnih stavova, koje su direktno suprotni službenom stavu predsjedništva BiH, izraženom odluci predsjedništva Bosne i Hercegovine od 4. oktobra 2002. godine. Kako je to i bilo najavljeno, u Beogradu su se sastali premijer i predsjednik Srbije s predsjednikom RS-a i predsjedavajućim predsjedništva Bosne i Hercegovine. Ovo je bila još jedna prilika da se sva četiri prisutna lidera Srba s obje strane Drine obruše na Bošnjake i njihovu namjeru da pokrenu reviziju tužbe protiv Srbije. Najglasniji je bio, kao i obično, Milorad Dodik. Ovo je akt mržnje Bošnjaka, muslimana u Sarajevu prema Srbima uopšte. I u tom pogledu, nezadovoljni ranijom presudom i presudama koje su međuvremeno dešavale, oni su bili spremni i spremni su da svojataju Bosnu i Hercegovinu. Bakir Izetbegović je ugasio svjetlo što se tiče Bosne i Hercegovine. Mogao bi sad danima da pričamo o Bosni koje nema, Bosna i Hercegovina. Šta je to? Da li to postoji? Je li ikad postojalo? Ja nisam pobornik Bosne i Hercegovine, ali ona za mene je nemoguća i neuspješna zemlja. I mi smo tamo ugurani nazor da živimo u Bosni i Hercegovini, da zbog nekih sujetnih stranaca kao neko, fingiramo neko saradnju, neko jedinstvo. Pogledajte ovu sad saradnju. Kako je ovo saradnja na priči o tome da neko u ime svih ima pravo ili nađe sebe za pravo da predstavlja pred međunarodnim organizacijama? Pismo sam ja prvo poslao još u julu prošle godine, kad sam na svoj način došao do saznanja da je gospodin Izetbegović potpisao ugovor sa gospodinom Softićem. Još u julu prošle godine sam znao da će se sve ovo događati. Moje pismo će biti upućeno u moje ime, ali kao predsjedavajućeg predsjedništva. Ja ću jasno reći da Bosna i Hercegovina iza tužbe ne stoji. I podsjetit ću da je takvo pismo svojevremeno napisao gospodin Izetbegović i da je tada on nije imao saglasnost Alija Izetbegović još kad je tužba nastala. I da je tada tribunal tražio od Ujedinjenih nacija obrazloženje šta je gospodin Izetbegović i dobio da on suveren države bez obzira što je samo predsjedavajući. E, ja sebe sad tumačim suverenom države, koji će pozivajući se na istu praksu suda da kaže da iza ovoga
ne stoji Bosna i Hercegovina, jer ne stoji. Nažalost, očigledno je da mnogi ljudi žive u prošlosti i da od prošlosti pokušavaju da žive. I da je nekim ljudima veoma sužen pogled u budućnost. Na sreću, to nije slučaj sa Srbijom. Ono što je za nas suštinski problem, ono o čemu niko ne govori i ono što plašim se malo ko želi da razume na celom Zapadnom Balkanu i u Srbiji i u Bosni i Hercegovini, to je činjenica da su ovim naši odnosi vraćeni 25 ili 22 godine unazad i da i ono malo poverenje što smo uspeli da izgradimo kroz bezbrojne sastanke i mnogo razgovora, nekada su ti razgovori bili takvi, bar ne s naše strane, ali sam to mogao da osetim, da bi ljudi u Evropi i svetu mogli da vide kako nešto radimo na pomirenju i uspostavljanju poverenja. Danas je jasno da toga nema. Mi s Bošnjacima hoćemo najbolje odnose, najbliže odnose. Mislimo da je to srž rešavanja problema na Balkanu, ali nikome nećemo da dozvolimo ponižavanje, ni podaštavanje i urušavanje Srbije. Bivši četnički vojvoda i sadašnji srbijanski predsjednik Tomislav Nikolić, koji je dobro poznat po svojim ratnim obilascima Bosne i Hercegovine, ne prestaje sa svojom starom retorikom. Bakira Izetbegovića naziva Alijom Izetbegovićem, a Bosna i Hercegovina je za njega nefunkcionalna zemlja u kojoj svi njeni građani rade protiv nje. Tomo, nemoj nam još i ti držati lekcije. Ja sam bio u Republici Srpskoj skoro, proslavi dana, dan državnosti Republike Srpske. Ja bih drage volje otišao u Sarajevo. Prvi put je sprečio Alija Izetbegović, drugi put je sprečio Alija Izetbegović. Pa šta ću ja sad? Ne mogu ja na silu da idem u Bosnu i Hercegovinu. Vidite, ja sam imao jednu zanimljivu scenu u Dubrovniku. Bila je kancelarka Nemačke Angela Merkel. I bili su članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine. Tada je bio drugi predstavnik i hrvatskog i srpskog naroda. I počeli smo da pričamo o Bosni i Hercegovini. I Alija Izetbegović je rekao da Srbija destabilizuje Bosnu i Hercegovini. Ja sam pitao Angelu Merkel, dobro, evo sede ovdje njih trojica, pitajte ih ko je Bosanac. Jedan je Bošnjak, jedan je Srbin, jedan je Hrvat. Mislite na Bakira Izetbegovića? On je Bošnjak, nije Bosanac. Dobro, rekli ste Alija. Izvinjavam se. Dakle, mislio sam na Bakira. Ona je rekla, kako niko nije Bosanac? Pa niko ne pripada svojoj državi. Vi imate državu Bosne i Hercegovine, niko nije Bosanac. Oni su neiskreni kad vam kažu da žele tu državu. Sva trojica. Dakle, taj potez dovodi u pitanje iskrenu želju gospodina Bakira Izetbegovića da sa 1.200.000 Srba u Bosni i Hercegovini živi lepo, da živi mirno, da živi kao komšija sa komšija. Šta to znači posle 10 godina pokretati ponovo i to kao član predsjedništva, ne kao predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Pokreti ponovo nešto što je presuđeno. Kakve revizije? A ništa, Beograd samo može da da podršku Bosni i Hercegovini i da da podršku srpskom narodu u Bosni i Hercegovini. I srpskom entitetu u Bosni i Hercegovini. Jer to je naša dužnost i to je naš posao. I Beograd ne može da kaže da nije zainteresovan. Jer se radi o Srbiji. Dakle, učinit ćemo sve što je moguće i mislim da smo dužni da i svu pravnu pomoć učinimo da se to odbaci kao nedostupno. Dodik ponovo ima problema sa sudom i tužilaštvom Bosne i Hercegovine. Iz Beograda je danas poručio kako ima informacije da će u narednom periodu Mladen Ivanić, njegova malenkost i još neki dobiti optužnicu zbog organiziranja nelegalnog i neustavnog referenduma o danu RS-a. Obaviješten sam da će za 10 dana protiv mene i nekih još Ivanića biti podignuta optužnica od strane tužilaštva Bosne i Hercegovine zato što smo bili na referendum. Zamislite, jedinstven primjer da zbog organizacije referenduma idete u krivični postupak. Ali to govori o Sarajevu. O Sarajevu koje je izgubilo strpljenje i pokušava da na razne načine po njima dovede nešto do kraja. Do kraja mogu samo dovesti Bosnu i Hercegovinu. Kako javljaju srbijanski mediji, sprema se još jedna prodaja imovine u Bosni i Hercegovini srbijanskim kompanijama. Prema najavama EPS, odnosno Elektroprivreda Srbije, u narednom periodu bi mogla kupiti Elektroprivredu RS-a, te na taj način ući na elektroenergetsko tržište ne samo Bosne i Hercegovine, nego i dobrog dijela Balkana.
Elektroprivreda Srbije planira širenje u region. Vlada Srbije nedavno je formirala komisiju čiji je zadatak ispitati isplativost preuzimanja dijelova distribucija u susjednim zemljama, saznaju beogradske večernje novosti. O preuzimanju distribucija u regionu već se govori određeno vrijeme. Planiraju se kupiti distribucije u RS-u i Crnoj Gori. Ono što nas najviše interesira jeste mogućnost razvoja hidroenergije i struje koju bismo dobijali na taj način. RS nam je posebno interesantan baš iz tog razloga, jer s njim dijelimo Drinu, a imamo i mogućnost širenja na cijelu Bosnu i Hercegovinu. Elektroprivredi Srbije bi se ova investicija i finansijski isplatila, jer bi imala mogućnost prodati struju u regionu, kazao je ministar privrede Srbije Goran Kovačević. Kupovinom dijela elektroprivrede RS-a mogli bi se ubrzati mnogi zajednički projekti, tvrde beogradski mediji. Među najvećim energetskim planovima Srbije i Bosne i Hercegovine je izgradnja triju hidroelektrana na Srednjoj Drini. Investicije su vrijedne 870 miliona eura, a pogon bi trebao imati snagu 320 megavata. Ipak, cijeli projekat je na čekanju zbog imovinskih problema u Bosni i Hercegovini i različitog stava Federacije i RS-a u vezi s tim ko treba rukovoditi poslom. Kovačević je kazao da će se kupovina najvjerovatnije izvesti po modelu koji je već viđen u slučaju preuzimanja Telekoma RS-a. Telekom Srbije je prije 10 godina na međunarodnom tenderu za 646 miliona eura pazario 65% tada najuspješnijeg preduzeća u RS-u. Novi savjetnik za nacionalnu sigurnost američkog predsjednika Donalda Trumpa u prošlosti se bavio analizama rata u Bosni i Hercegovini i NATO udarom na Jugoslaviju. McMaster je pisao o ratu u našoj zemlji i naveo je kako je užas Srebrenice, ponižavajuća predaja holandskih mirovnjaka ratnom zločincu Ratku Mladiću te ubijanje 7000 Bošnjaka navelo Ameriku i Europu da krenu silom na bosanske Srbe. Novi savjetnik za nacionalnu sigurnost američkog predsjednika Donalda Trumpa, Herbert Raymond McMaster, u prošlosti se bavio analizama rata u Bosni i Hercegovini i NATO udara na Jugoslaviju. McMaster je pisao o ratu u našoj zemlji i naveo kako je užas Srebrenice, ponižavajuća predaja holandskih mirovnjaka ratnom zločincu Ratku Mladiću, te ubijanje 7000 Bošnjaka navelo Ameriku i Europu da se krene silom na bosanske Srbe. Brutalnost bosanskih Srba je maskirala njihovu slabost, a u augustu 1995. snage Hrvata i Bošnjaka koje su obučavali Amerikanci krenuli su na bosanske Srbe, naveo je McMaster u svojim analizama. Osvrnuo se i na masakr u Sarajevu na pijaci Markale. U odgovoru na besmislen napad u kojem je stradalo 38, a 85 ranjeno, NATO snage su žestoko gađale srpske snage u RS-u 300 puta za 24 sata. To je bio oštar zaokret. Prethodne dvije godine su NATO akcije bile neefikasne, napisao je McMaster. Bombardiranje Jugoslavije je također bila tema za McMastera. Planiranje udara na Jugoslaviju započeto je u maju 1998. a pritom je NATO zanemario činjenicu da ishod akcije zavisi od reakcija Jugoslavije. Sve je trebalo trajati 5 dana, ali je potrajalo zbog Slobodana Miloševića, naveo je McMaster. Prema njegovim riječima, tadašnji predsjednik Jugoslavije je predvidio poteze alijanse. Milošević je pomjerio vojsku na granicu s Kosovom svega nekoliko sedmica prije početka napada. Ta vojska je početkom bombardiranja izbacila Albance na ulice, oduzela im dokumente, spalila kuće i potjerala ih ka Makedoniji i Albaniji. NATO se nije tome nadao. Bombardiranje je ubrzalo etničko čišćenje, umjesto da ga zaustavi, ističe McMaster. Dodaje kako su mnoge mete pogođene slučajno, kao i da je Beograd znao za poteze alijanse zahvaljujući doušnicima. Srbi su evakuirali objekte čim su se oni našli na listi meta. Vjerujem da je Jugoslavija imala špijune u NATO redovima, a i doušnici koji su bili u blizini baze Aviano u Italiji javljali su kada avioni polijeću. Zbog svega toga, NATO akcija je bila neuspješna. Za 78 dana uništeno je manje od 5% borbenih sistema Jugoslavije, a razmjere neuspjeha su postale vidljive tek poslije završetka akcije, završio je McMaster. U organizaciji Udruženja za razvoj društva KAP drugi put je u Bosni i Hercegovini obilježen Dan ružičastih majica ili Dan prevencije vršnjačkog nasilja u školama. Tim povodom ovo udruženje je ispred Sarajevske katedrale organiziralo okupljanje učenika osnovnih i srednjih škola koji su nošenjem pink majice poslali poruku podrške izgradnji društva bez nasilja. Organizacija Udruženje za razvoj društva KAP
Svojim djelovanjem želi skrenuti pažnju na vršnjačko nasilje, kojeg, kako su mnogi istakli, ima sve više u Bosni i Hercegovini. Shodno tome obilježen je dan ružičastih majica ili dan poznati kao prevencija vršnjačkog nasilja u školama. S obzirom na podatak da je vršnjačko nasilje sve učestalije, postavlja se pitanje kako pojam nasilje istrijebiti iz kruga tabu tema. Država Bosne i Hercegovine na jednom nivou nema nikakav statistički podatak o vršnjačkom nasilju u školama, što sasvim dovoljno govori kolika je zapravo briga aktuelnih vlasti za taj problem koji je evo nekako pokazao, nismo iznenađeni, ali zaista su podaci razočaravajući. Udruženje KAP je od prošle godine, evo godinu dana radimo jedno istraživanje u svim školama osnovnim i srednjim u Bosni i Hercegovini. Analizirali smo 6.957 listića do sada. Na pitanje da li ste bili žrtva vršnjačkog nasilja, 2.339 djece je odgovorilo pozitivno, odnosno ovog trenutka je 2.339 djece žrtve nasilja u školama. Strah i sram su jedni od motiva zbog kojih djeca ne žele govoriti o sebi kao o žrtvama nasilja. Roditelji trebaju bolje upoznati svoje dijete i obratiti pažnju na nagle promjene u ponašanju, ali i fizičkom izgledu. Dijete se treba ohrabriti i prijaviti nasilje, ako ga primijetimo, jer svi zaslužujemo pravo na slobodu življenja. Ono što mi pokušavamo i smatramo da je sada prioritet jeste ohrabriti tu djecu da progovore i da prijave nasilje. Bilo kome, roditeljima, nastavnicima, školi, pedagogu, policiji, dakle, sva istraživanja svjetska, nažalost u Bosni i Hercegovini nemamo nikakva istraživanja, kao što sam malo prije rekla, ali sva svjetska istraživanja pokazuju da kada se podigne glas, kada se reaguje, lanac nasilja se može zaustaviti ili prekinuti. Sve dok dijete ćuti i dok ne govori o tome da je žrtva nasilja, on zaista i postaje žrtva vremenom, ne samo u školi, već preuzima tu ulogu žrtve i nosi je kroz cijeli svoj život. Prvenstveno trebamo početi obraćati pažnju koje je malo više povučeno društvo, koje manje komunicira s nama, jer se često baš vidi na žrtvama da su žrte zato što su povučene. Kad bi stariji obraćao više malo pažnje na nas, mislim da bi bez problema mogu primijetiti da smo žrtve nasilja. Ružičasta majica postala je simbol borbe protiv vršnjačkog nasilja i prepoznatljiv simbol inicijative i međunarodno prepoznate godišnjice prevencije vršnjačkog nasilja u školama. U Bosni i Hercegovini se taj datum obilježava od 2016. godine. Toliko u večerašnjem vjesniku. U nastavku slijedi van serijski program Fejsa, zato ne mijenjajte kanal. A mi se vidimo ponovo sutra u 19 sati. Ugodna večer.